Vijeće sigurnosti UN-a produžilo mandat misije Althea u Bosni i Hercegovini za godinu dana. Na terenu 1100 pripadnika EUFOR-a. Očekuje se obraćanje Željka Komšića. U Tuzli zajednička konferencija MUP-a i tužilaštva Tuzlanskog kantona u slučaju trostrukog ubistva u Gradačcu. Ljekari u Hercegovačko-neretvanskom kantonu u štrajku. Pratite Federaciju danas. Vijeće sigurnosti UN-a obnovilo mandat EUFOR-u u Bosni i Hercegovini. Sjednica Vijeća sigurnosti traje, a obratio se i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić. Pohvale i kritike na račun rada visokog predstavnika Kristijana Šmita. Bosna i Hercegovina još nije prošla cjelokupan put svoje demokratske tranzicije, te je ostala zatočena u vrtlagu etničkih utemeljenih politika i različitih etničkih projektovanih ciljeva. Na zajedničkoj konferenciji za medije predstavnici tužilaštva i uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona kazali da nije bilo protuzakonitog djelovanja policijskih službenika u slučaju trostrukog ubistva u Gradačcu, koje je počinio Nermin Sulemanović. Ništa ne ukazuje da je neko sarađivao, pogotovo ne od policijskih službenika, sa počiniocem, sa Nerminom Sulemanovićem. Počeo žalbeni postupak u predmetu Fadil Novalić i drugi. Odbrana traži odbacivanje prvostepene presude ili ponovni glavni pretres. Tužilaštvo više kazne, ali i osuđujuću presudu za Jelku Miličević. Mi smo se žalili po svim osnovama. Tužilac nije našao da postoji takvo djelo, nije ni opisao radnje takvog djela ni u jednoj od tačaka. Gosti rezimea Darija Ramljak i Predrag Praštalo. U studiju Amina Demić. Vijeće sigurnosti UN-a obnovilo je mandat EUFOR-a u Bosni i Hercegovini u trajanju od godinu dana. Sa 15 glasova za i bez glasova protiv usvojena je rezolucija, a snage Evropske unije ostaju raspoređene s ciljem osiguranja mira i stabilnosti u Bosni i Hercegovini. Sjednica Vijeća sigurnosti i dalje traje, a obratio se i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić. Mogle su se čuti pohvale, ali i brojne kritike na račun rada visokog predstavnika Kristijana Šmita. Inače, izvještaj Šmita o napretku, stanju i rezultatima političkog djelovanja u Bosni i Hercegovini danas je pred Vijećem sigurnosti UN-a. Za do sada neviđeni nivo napada na Dejtonski sporazum, ustavni poredak Bosne i Hercegovine, Ustavni sud i visokog predstavnika, odgovornost adresirana predsjednika RS-a Milorada Dodika. Uz izvještaj visokog predstavnika pred Vijećem sigurnosti će biti i drugi, potpuno suprotan prvom, izvještaj vlade RS-a. Bosna i Hercegovina još nije prošla cjelokupan put svoje demokratske tranzicije, te je ostala zatočena u vrtlagu etničkih utemeljenih politika i različitih etničkih projektovanih ciljeva. Želim posebno istaći da cijenim svako nastojanje visokog predstavnika, da kada nastanu blokade u funkcioniranju državnih institucija, on svojom ulogom medijatora pokuša riješiti nastale blokade. Pokazatelj pristrasnosti visokog predstavnika otvara brojna druga pitanja. Jedno od tih pitanja odnosi se na to da je stvaranje etnički čistih teritorija u BiH pod faktičkom kontrolom susjednih država, što je visoki predstavnik učinio kroz nametnuti model izbora za gornji dom zakonodavnog organa u entitetu Federacije Bosne i Hercegovine. Povodom Međunarodnog dana borbe protiv nekažnjivosti zločina nad novinarima, predstavljena je mreža kontakt tačaka u tužilaštvima i policijama u našoj državi posvećenim sigurnosti novinara. Ured Evropske unije u Bosni i Hercegovini u saradnji sa misijom OSCE-a u našoj zemlji implementirao je ovu inicijativu kao odgovor na povećan broj napada na novinare. Sloboda govora i sloboda medija su kamen temeljac demokratskog društva. I to je ono čemu svaka država teži koja želi ući u Evropsku uniju, poručili su organizatori. 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije ključni su da bismo se na zaslužen način približili Evropskoj uniji. Vladavina prava i slobode medija su neki od najvažnijih. Nažalost, kada govorimo o sigurnosti novinara u Bosni i Hercegovini, situacija nije dobra. Imamo spisak napada, incidenata i svega onoga što se čini nad novinarkama i novinarima, a koji se ne smanjuju, nego povećavaju. Ova inicijativa usmjerena je na uspostavu mreže kontakt osoba s ciljem jačanja lične sigurnosti novinara i novinarki. Ove kontakt osobe bit će strateški pozicionirane u tužilaštvima i policijskim odjelima u čitavoj državi. Kada je u pitanju borba protiv nekažnjivosti napada na novinare, uloga tužilaštava i policije je ključna. Novinari i medijski radnici moraju imati povjerenje u ove institucije, ali one isto tako izvršavanjem svojih obaveza to povjerenje moraju opravdati. Najčešći i najveći broj, evo kako sam kontakt tačka, upoznat sam sa svim predmetima koji dolaze u tužiteljstvo i koji se odnose na napade na novinare,
u velikoj ili gotovo 100% broju slučajeva radi se određenim vidu prijetnji koji su upućene putem ili nekih društvenih mreža, ali internet portala. Uprkos brojnim smjernicama i zakonima, novinari se i dalje svakodnevno suočavaju sa prijetnjama koje nerijetko dolaze i od političkih zvaničnika u našoj zemlji. Prema istraživanjima Međunarodne federacije novinara, 9 od 10 ubistava novinara ostaje nekažnjeno. Pred sudom Bosne i Hercegovine počeo je žalbeni postupak u predmetu Fadil Novalić i drugi u vezi sa nabavkom respiratora vrijednosti više od 10 miliona maraka. Žalbu na prvostepenu presudu kojom su Fadil Novalić, Fahrudin Solak i Fikret Hodžić optuženi na ukupno 15 godina, a Jelka Miličević oslobođena, uložili su i odbrana i tužilaštvo BiH. Odbrana optuženih traži odbacivanje prvostepene presude ili ponovni glavni pretres, dok iz tužilaštva BiH zahtijevaju više kazne, ali i osuđujuću presudu za bivšu ministricu financija Federacije BiH Jelku Miličević. Saglasni su da je prvostepena presuda imala manjkavosti, a konačnu odluku suda Bosne i Hercegovine o nastavku postupka očekuju do kraja decembra. Mi smo se žalili po svim osnovama zbog pogrešno i nepotpuno utvrđenog činjeničnog stanja, zbog bitnih povreda odredaba krivičnog postupka i zbog odluke o kasni. Gospodin Hodžić je osuđen za krivično djelo za koje nikada nije bio optužen. Naravno, sačekala sam pisani otpravak presude da potvrdim svoje tvrdnje i upravo je tako. Nikada Hodžić Fikret nije bio optužen da je počinio krivično djelo zloupotreba položaja ili ovlaštenja. Upravo zato tužilac nije našao da postoji takvo djelo, nije ni opisao radnje takvog djela ni u jednoj od tačaka optužnice. Tako da je on bukvalno osuđen za nešto za što mu nikada nije bilo suđeno, što mu nikada nije bilo predočeno i na što se nikad nije mogao izjasniti. Trostruko ubistvo u Gradačcu koje je u avgustu počinio Nermin Sulemanović nije progutao zaborav, zahvaljujući medijima i brojnim protestima u mnogim gradovima naše zemlje. To je rezultiralo odgovorima iz tužilaštva Tuzlanskog kantona i uprave policije MUP-a TK. Kolege u Tuzli ispratili su današnje obraćanje povodom slučaja u Gradačcu. Uključujemo kolegu Dinu Durmića. Dino, dobar ti dan. Ko snosi odgovornost za tragediju u Gradačcu? Pa Olivera, iako je današnje obraćanje trebalo dati odgovore, prije bismo rekli da su nametnuta i dodatna pitanja. Trostruko ubistvo i tri pokušaja ubistva, a niko, prema riječima istražnih organa, osim ubice koji je počinio suicid, nije kriv, odnosno ne snosi odgovornost. No, otvoreno je pitanje da li se sve moglo spriječiti. Odgovore donosi Azra Delmanović-Avdić. Nakon što je prisilno odveo suprugu Nizamu i njihovo dijete, a zatim je ubio, Nerminu Sulemanoviću je bilo potrebno samo 14 minuta za još dva ubistva i dva ranjavanja. S druge strane, policiji je trebalo 10 minuta da stigne na lokaciju odakle je Nizama odvedena, nakon čega su uslijedili višesatni pokušaj lociranja počinitelja. U MUP-u Tuzlanskog kantona kažu da su zadovoljni reakcijom, ali da je bilo prepreka. Da je dolazilo do raznih dojava, informacija, gdje bi se, evo, nalazi se ovdje, nalazi se ondje, sve te informacije su trebalo biti isprovjerene. Već je bilo kasno kada je policija pronašla Sulemanovića koji je prije njihovog dolaska počinio suicid. I onda je bilo vrijeme da se ovaj stravični scenarij krene čitati unazad. Nizama je Nermina prijavila za nasilje mjesec dana prije nego što je ubijena, te je tražila zabranu prilaska. Općinski sud u Gradačcu je odbio zahtjev izricanja mjere zabrane, a kao razlog su naveli odbijanje i izostanak drugih dokaza o nasilju. Pitanje je jesu li i sud i policija trebali drugačije djelovati. Stigao je odgovor. Da nema protupravnog djelovanja ovlaštenih službenih osoba, pogotovo ne, no, pazite, ne govorimo o istražnom timu gdje su participirali ovlaštene službene osobe iz uprave policije MUP-a TK, da nema protupravnog djelovanja niti ovlaštenih službenih osoba iz policijske uprave Gradačac, niti protupravnog djelovanja sudca koji je radio na ovom predmetu. Još jedno važno pitanje bilo je kako je Nermin saznao gdje se Nizama skriva. Sumnjalo se da je neko od policijskih službenika Nerminu dostavio tu informaciju. Nadležni kažu da je nakon ispitivanja 40 svjedoka utvrđeno da ni to nije tačno. Prvo, da ništa ne ukazuje da je neko sarađivao, pogotovo ne od policijskih službenika, sa počiniocem, sa Nerminom Sulemanovićem. I drugo, važniji zaključak je taj da nije bilo ni potrebe da se sa njim sarađuje po tom pitanju, odnosno da mu se dostavljaju neke informacije.
No, ipak saznajemo da protiv određenih policijskih službenika traju disciplinski procesi. Zašto, ako nisu krivi? Zbog sumnje u njihovo neprofesionalno ponašanje, dakle. Ovdje je konkretno za druženje sa tim aktivnim licem, nepoštivanje kodeksa ponašanja policijskog službenika i tako dalje. Dakle, postoji mogućnost da su se policijski službenici družili sa Nerminom Sulejmanovićem, ali se istovremeno isključuje opcija da su upravo oni dojavili određene informacije. Nova je to enigma, jednako kao i to što je Nermin prije ovih ubistava bio čak 7 puta osuđivan, 16 puta operativno evidentiran, a slobodan. Pitali smo da li je u ranijim procesima bilo propusta koji su doveli do eskalacije. On je skoro sva krivična djela za koja je on prijavljivan i za koje je osuđivan, osim onu u Hrvatskoj, povezano su sa nasiljem. Ali nasilje u porodici nema. Da sumiramo, iako je desetine hiljada ljudi gledalo ubistvo uživo, 3 osobe su ubijene, a 3 ranjene, nadležni su zadovoljni djelovanjem i reakcijama, a građani bi trebali biti zadovoljni njima i imati povjerenja. No, je li zaista tako? Dino, još jedna aktuelna tema sa područja Tuzlanskog kantona je i nabavka linearnog akceleratora za UKC Tuzla. S tim u vezi, Dino, koliko ispaštaju pacijenti i putuju li još uvijek na radioterapiju van Tuzlanskog kantona i možda najvažnije, zašto akceleratora nema već godinu dana? Prije svega, Olivera, reći ću da je federalna televizija više puta u toku protekle godine izvještavala o kvaru linearnog akceleratora, aparata za zračenje i liječenje najtežih bolesnika u Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli. Sredstva za nabavku novog aparata su obezbijeđena još u septembru prošle godine, ali aparat još uvijek nije nabavljen. Za to vrijeme, oko 100 pacijenata sa područja Tuzlanskog kantona radioterapiji se podvrgava u kliničkim centrima u Zenici, Sarajevu i Mostaru. Evo odgovora zašto linearni akcelerator još uvijek nije nabavljen. Još prošle godine vlada Tuzlanskog kantona izdvojila više od 8 miliona maraka za nabavku linearnog akceleratora, potrebnog za liječenje onkoloških pacijenata u UKC-u Tuzla. Od tada do danas traju tenderske procedure. Spomenuti aparat još nije nabavljen, s obzirom na to da njegovu nabavku usporavaju žalbe ponuđača. Mora da kažem da je zadnja odluka Ureda za žalbe došla 5 minuta prije no što ćemo pristupiti otvaranju tenderske dokumentacije. Teški onkološki pacijenti za to vrijeme nisu prepušteni slučaju. Dok se ne nabavi sva potrebna oprema, uključujući i linearni akcelerator, pacijenti su zbrinuti u kliničkim centrima u našoj zemlji. Ponovo se priča o nedostatku linearnog akcelerator nedavno aktualizirala u javnosti, a jedan od povoda očitovanja menadžmenta ove zdravstvene ustanove su informacije na društvenim mrežama da pacijenti umiru u UKC-u Tuzla zbog nedostatka aparata. Niko od pacijenata praktično nije umro zbog toga što mu nije dat radioterapijski tretman. Hitne slučajeve vrlo brzo zbrinjavamo i o tom će govoriti medicinski direktor u kliničkom centru Mostaru, kliničkom centru Sarajevu i u kantonalnoj bolnici u Zenici po hitnom protokolu. Oko 100 pacijenata sa područja Tuzlanskog kantona za sada je na liste za radioterapiju. Kako bi smanjili opterećenje u kantonalnoj bolnici u Zenici, ljekari u KC-a u ovu ustanovu odlaze i kao ispomoć kolegama. Od tog broja samo 37 pacijenata čeka na radioterapijski tretman između 2 i 3 mjeseca. Optimalno započinjanje radioterapijskog tretmana je do 2 mjeseca. I svugdje, znači u okruženju, evo možete to i provjeriti, je ta lista čekanja između 2 i 3 mjeseca. A dok se ne nabavi linearni akcelerator i okončaju tenderske procedure, teški onkološki pacijenti će i pored svoje bolesti prolaziti put dug stotinama kilometara da bi dobili zdravstvenu uslugu. Olivera, toliko za federaciju danas o aktuelnostima sa područja Tuzlanskog kantona. Dino, hvala tebi i našoj tuzlanskoj ekipi. Uživo iz Tuzle za Federaciju danas, Dino Durmić. Medicinski radnici u Hercegovačko-neretvanskom kantonu ponovo u štrajku i ponovo zbog kolektivnog ugovora. Jutros u 8 sati njih oko 4000 zvanično su stupili u generalni štrajk. Pozivaju vladu koja se već 6 mjeseci nije oglasila u vezi sa njihovim zahtjevima. U ponedjeljak je najavljeno protestno okupljanje pred zgradom kantonalne vlade.
Predstavnici sindikalnih organizacija i njihovi članovi umjesto na radnim mjestima jutros pred bolnicom gdje su ozvaničili početak generalnog štrajka. Podsjećaju da imaju najnižnu satnicu u Federaciji BiH koja je ispod zakonskog minimuma od 2 marke i 31 fening. Iako je zdravstvena usluga pacijentima sada ograničena, oni ipak kažu da razumiju potrebe medicinara i podržavaju ih u borbi za bolja radnička prava. Pacijenti ispaštaju, ali podržavam ih. Što se tiče pacijenata, oni šta će? A što se tiče njih, treba im poveća plaće i svašta nešto da nam bude bolje. Koliko rade, i trebalo bi im nešto da... Novim kolektivnim ugovorom medicinari traže povećanje plaće od 30% za 2 godine. Strašno je da jedna medicinska sestra, koja je referentna u zdravstvu, ne može da naplati jednu prosječnu platu u federaciji. Svi smo mi ovdje opterećeni, ne znam, porodicama, hranimo, imamo kredite i tako dalje. I potpuna odgovornost je na vladi. Problem je što vlada ponižava zdravstvene radnike ovdje i kako se ponaša, krši zakon. Ovo je za svaku krivičnu prijavu. Da mi imamo ovakvu vlast. Odgovornost na vladi je što do sada nije pozvala sindikate na pregovore i tek je danas uputila dopis u kojem su naveli da će kroz rebalans budžeta za ovu i prijedlog budžeta za narednu godinu pokušati naći sredstva. Vlada Hercegovačko-neretvanske županije prije svega nije poslodavac, broj dva, nije jedini osnivač sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Znači, mi moramo u tu cijelu priču uključiti, dakle, i one druge dionike i čimbenike koji mogu, trebaju i moraju, mi smo slobodni to tako kazati, uključiti se kako bismo ovu agoniju do koje je doveo loš položaj zdravstvenih djelatnika i to nitko ne želi osporiti. U pitanju je 50 miliona maraka dodatnih budžetskih sredstava koje vlada ne može sama osigurati, a dok se ne postigne dogovor, građani ostaju bez obaveznog zdravstvenog osiguranja i velikim dijelom zdravstvenih usluga koje im pripadaju prema osiguranju. Samo prošle godine u Zeničko-Dobojskom kantonu je registrovano gotovo 700 slučajeva moždanog udara. Ovakve zastrašujuće podatke i crnu statistiku moguće je smanjiti prevencijom, ishranom i izmjenom načina života. O prevenciji povodom Svjetskog dana borbe protiv moždanog udara upriličena su 3 dana zdravstvenih aktivnosti u Zenici u organizaciji studenata i medicinskih radnika. Kroz ambulante porodične medicine na nivou Zeničko-Dobojskog kantona prošle godine registrovano je 32.300 osoba sa povišenim krvnim pritiskom, te čak 692 slučaja moždanog udara. Visok krvni pritisak i nivo glukoze u krvi jedan su od glavnih faktora rizika. Redovne kontrole su neophodne. Od 2011. imam problema s venama. Redovno kontrolišim se, ne bojim se ničega, nek bude što bude. Dobro se osjećam za svoje godine, ne uzmam nikakve suplemente, ali kroz ishranu, kroz kretnju, ja nastojim da očuvam svoj organizam i svoje zdravlje. Zbog širenja svijesti o rizicima koje sa sobom nosi moždani udar, ali i načinima prevencije, u Zenici su organizovane brojne aktivnosti povodom obilježavanja Svjetskog dana prevencije moždanog udara, poput predavanja, mjerenja pritiska i glukoze u krvi, te kolor doplera za prosvjetne radnike. Jer na taj način u stvari direktno dolazimo u kontakt sa građanstvom, sa našim pacijentima, na taj način u stvari i naglašavamo važnost primarne prevencije i javnog zdravstva. I pored redovne kontrole na faktore rizika za nastanak moždanog udara poput genetike nemoguće je uticati, no brojni su načini kako svaki pojedinac može spriječiti nastanak ovog vodećeg uzroka smrti u svijetu. Jedan od njih je i ishrana. Prije svega stilovi života. Pušenje, prekomjerna konzumacija alkohola, fizička neaktivnost, prekomjerna tjelesna težina, dugotrajna upotreba oralnih kontraceptiva, stres, mislim, životni stil koji nas prati sve nas u ovom današnjem ubrzanom modernom dobu. Danas se procjenjuje da 1 od 4 osobe iznad 25 godina u toku života oboli od moždanog udara. Kako bi se spriječio veći nivo invaliditeta, ali i smanjio rizik smrtnosti, neophodno je djelovati brzo. No oporavak za pacijenta uvijek je individualan. Sve to zavisi od kliničke slike, znači od veličine moždanog udara, od popratnih oboljenja, od samog organizma. Sam oporavak nepredvidiv. Pacijenti se dosta dobro mogu oporaviti, međutim to je potreban i suport porodici, suport ljekara i porodične medicine i neurologa i fizijatra i psihijatra. Prepoznavanje znakova moždanog udara i brzi pristup liječenju spašava živote i poboljšava oporavak, stoga je izuzetno važno naučiti ih i na vrijeme reagovati.
U pravosudnim institucijama u Republici Srpskoj danas je održan jednosatni štrajk upozorenja zbog diskriminacije u pravosudnim institucijama. Radnici u pravosuđu upozoravaju da nosioci pravosudnih funkcija, odnosno sudije i tužioci, ostvaruju prava na topli obrok, regres kao i naknadu na osnovu staža. Za razliku od ostalih radnika, iz sindikata napominju i da su sa vladom Republike Srpske još prošle godine potpisali sporazum o povećanjima plata za sve zaposlene u pravosuđu, ali do toga nije došlo. Iz resornog ministarstva poručuju da se nadaju da su spremni za pregovore sa sindikatima. Mi želimo da ovim štrajkom upozorenja upoznamo javnost, ali i upozorimo vladu Republike Srpske i naše resorno ministarstvo, Ministarstvo pravde, da postoji diskriminacija u pravosudnim institucijama radnika koji rade tu u odnosu na nosioce pravosudnih funkcija i zbog toga smo organizovali ovaj štrajk upozorenja. Imali smo prvu fazu razgovora sa sindikatom u septembru. Otvorit ćemo naravno i novu fazu razgovora sa sindikalcima, odnosno njihovim predstavnicima. Mi smo spremni na razgovor, pregovor, pa ćemo vidjeti što će biti ishod. Tokom boravka u Sjedinjenim državama, federalni ministar rada i socijalne politike Adnan Delić razgovarao je sa izvršnom direktoricom UN Women organizacije Simom Bauhaus o položaju žena u Bosni i Hercegovini, te kako bi se nivo nasilja prema ženama u mnogome snizio ukoliko bi žene usled ekonomske nezavisnosti imale više mehanizama zaštite. Osnaživanje muškaraca kao i obrazovanje dječaka o važnosti razumijevanja i uvažavanja razlika između muškaraca i žena smatraju bio bi od ključnog značaja. U Bosni i Hercegovini žene su 15% manje zastupljene u sektoru turizma u odnosu na muškarce, kažu podaci UN Women BiH. Žene zaslužuju veći angažman u turizmu, kao i sigurno i fair okruženje za rad u ovom sektoru, kazano je na ceremoniji potpisivanja memoranduma između USAID projekta za razvoj održivog turizma u Bosni i Hercegovini i UN Women. Žene se svakodnevno susreću sa brojnim izazovima kroz svoj angažman u sektoru turizma. Potpisivanje memoranduma napravljen je prvi korak kako bi ovaj sektor postao rodno odgovoran. Ovo je važno jer su žene u turistički sektor uključene kroz svoj poslovni angažman, ali i kao turistkinje. Trenutno manje od 40% njih se nalazi na menadžerskoj poziciji, a manje od 20% u općoj menadžerskoj ulozi, tako da imaju vrlo nisko učešće kada govorimo o upravljačkom nivou. Da bi ovaj projekat bio uspješan, neophodan je kontinuiran rad i uključivanje svih aktera angažovanih u ovom sektoru. Poručeno je da se radi u saradnji, ali se nadaju i da će afirmacijom žena doprinijeti poboljšanju i razvoju sektora turizma u našoj državi. Pozivamo sve uposlenike u turističkom sektoru, muškarce i žene, da nam se pridruže u ovom važnom trenutku s ciljem usvajanja ovih principa, razumijevajući da rodna ravnopravnost ne vodi samo boljim poslovnim rezultatima, ona definira budućnost turizma u Bosni i Hercegovini. Kako je navedeno, prisustvo žena u turističkom sektoru predstavlja budućnost turizma naše zemlje, koja bilježi porast broja turista nakon pandemije. Također, fokus USAID-ovog projekta je i na marketingu i promociji bosansko-hercegovačkog turizma, ugledajući se na svjetske destinacije. Kantonalna uprava civilne zaštite u Sarajevu objavila je upozorenje pravnim i fizičkim licima, te ih pozvala da odmah preduzmu preventivne mjere zaštite i spašavanja od jakog vjetra i kišnih padavina. Kako su napomenuli, Federalni hidrometeorološki zavod je objavio narandžasto upozorenje na jak do olujni i orkanski vjetar, te da se očekuju udari vjetra brzine od 60 do 80 km na sat, a lokalno iznad 80 km na sat u periodu od 20 sati do sutra do 15 sati na području cijele Bosne i Hercegovine. Sutra u kantonu Sarajevo izvjesni su intenzivni pljuskovi. Gosti Rezimea su Darija Ramljak, pomoćnica direktora Direkcije za evropske integracije, i Predrag Praštalo, predsjednik Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini. U studiju Amina Demić.